Grobari kipte od besa. Navijači Partizana zagrmeli na čelnike ABA lige, sad nema potrebe da se oglašavate. Grobari kipte od besa posle poraza Partizana od Cedevita Olimpije u Ljubljani i preko društvenih mreža poslali su poruku čelnicima ABA lige. Nisu zadovoljni navijači suđenjem na ovom meču, te su sa posebnom pažnjom komentarisali dve odluke u kojima smatraju da je njihov tim oštećen. Sad je sve ok, nema potrebe da se oglašavate. Objavio je jedan od navijača Partizana u snimke spornih situacija i označio ABA ligu. Ova poruka odnosila se i na naknadno oglašavanje ABA lige posle meča između Partizana i Gokije u kom su crno-beli također poraženi. A kada su čelnici regionalnog takmičenja istakli da je Zek Ledej trebalo da dobije nesportsku ličnu grešku prilikom jednog faula. Šta vi mislite, da li je Partizan oštećen na meču protiv Cedevita Olimpije?